Nakon proslave 10 godina postojanja klub malog fudbala RBA će sutra ponovo dočekati ekipu Ekonomca, lidera prve futsal lige Srbije. 13 pobjede iz isto toliko mečeva ili gol razlika 106-19 dovoljno govori o snazi Kragujevčana, pa će Valjevcima susret poslužiti za što bolju pripremu i mečeve sa protivnicima sličnog kvaliteta. Sigurno je da je nerealno očekivati neki rezultatski značaj za našu ekipu protiv ekipe Ekonomca, jer je to sigurno najbolja ekipa u našoj državi. Ekipa koja se bori za viši plasman u Ligi šampiona, ali naravno nećemo izaći spuštenih ruku ovdje u subotu u 20 časova, već ćemo izaći da se borimo, pokažemo najviše što umemo i da izvučemo neke pouke i da pokušamo se spremimo na tom meču za meč sa Pazovom koji će biti odigran sljedeće nedjelje u Pazovi. Potrebno je biti najviše spreman u toj utakmici, 40 minuta je potrebno biti prespreman, trčati i boriti se. Naravno, kao što si rekao, izgubiti što manjom razlikom, ako je moguće, naravno, sigurno je moguće izvući neki bod, ali šta je tu, vidjet ćemo u subotu, sve je moguće. Fudbaler koji će nositi i dres lajkovačkog železničara govorio o prva tri kola prolećnog dela, naglasivši startni trijumf protiv Ivanjice, ali i drugi poraz u Valjevu protiv Jastrebca. Primili smo golove jeftino na neke naše greške i nismo uspjeli da iskoristimo neke šanse. Došlo je do poraza kući od ekipa Jastrebac Blace. U trećem kolu nerealan odnos snaga u Beogradu jer smo otišli desetkovani protiv ekipe Fona i izgubili smo ubedljivo 9-3, što ne umanjuje pobedu Fona, ovom prilikom i česta na toj pobedi, ali šta je tu, okrećemo se novim utakmicama protiv Ekonomca da pokušamo da izvučemo najviše što možemo i utakmici protiv Pazove koja nam dosta znači i koja će verovatno biti prekretnica ove sezone. Osvrnuši se na sadašnju karijeru, Novajlija Marko Milošević govorio o sistemu Kragujevčana jer je u jednom dijelu nastupao i za drugi tim Ekonomca. Počeo sam u Hendiju, to sam više radio, pa sam onda prešao u Ekonomac B, to je već bio ozbiljniji nivo, tamo sam naučio otprilike sve što se tiče fudbala. Poslije Ekonomca sam prešao u Finsku, igrao prvu ligu, tamo nisam imao sreće, doživio sam povredu, pokidao ligamente. Onda se vratio u Beograd, otišao u Srpsku, tamo sam se više oporavljao, odigrao nekih 5-6 kola pri kraju, vraćao se u ritam i onda sam došao ovdje u RB. Sad se vraćam, mislim da će biti to. Pa imaju dobar sistem, znači kreću od B tima, sistem igre, bukvalno rade sve od početka. Ti već u B timu naučiš sve što treba za tim, rade slične prekide kao ja tim i bukvalno te spremaju za tim narednih godina. Sad su tamo Aki i Laki otišli u A tim i ne vidi se razlika bukvalno da su iz B tima došli. Susret RB i Ekonomca startuju u subotu od 20 časova u hali sportova.